Ne znači biti musliman, ne nositi dobru odjeću. Neko ima ubjeđenje, moram biti musliman, moram biti počupav, moram biti da mi je volka glava, da sam nepočešljan. Habibi, počešljaj se, ošišaj se, obuci markirano, obuci najskuplje patike, imaj mobitel ovoliki i paša da ga nosaš ovako, ne ti stati u džep. Auto najboljeg Ferrarija vozaj. Napravi kuću sa 100 spratova. To je dunjaluk. Uživaj. Uživaj, ja ti kažem. To je halal. Samo nemoj kršiti Allahove granice. Kad se kaže ovdje insan koji će biti u hladu, ne znači bolan da je tamo ošao neđe u tekiju i zikri i rafalno cijeli dan. Idi paša, bolan, uživaj. Ja sam išao na more, pa sam rekao, na jednom predavanju sam bio na more, htjeli da stave pod mene raketu da me ispale do Venere, čoveče. Paša, hoću se kupat u Bosni, vidiš da je prljava, čuje da popiješ gutlaj Bosne, da 60 godina imaš bakcile u sebi. Otiđi na Zlatno more, bolan, iskupaj se normalno, otiđi Korobizon, Kruso, otiđi daleko od naroda, otiđi negdje gdje te niko ne vidi, kupaj se, uživaj. To je more Allah tebi stvorio. Allah Đelešanu kaže Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. On je vama sve stvorio, to je tebi stvoreno. Samo nemoj kršiti Allahove granice. Uživaj. Ma markirano, paša, neke Adidas na leđima, voliki. Zašto da ne? Hoću kupovati čitav život, a da budem dobar musliman cijeli život. Čajna. Habibi, pusti me u originalu da hodam. Allaha mi sve viši. Najbolji auto, najbolji. U nas je sam musliman, daj da ga čitav život guramo na pali na guranje. Ma habibi, nek ima avion. Nek se voza Allahom sa helikopterom. Uči ezan, parkira helikopter, klanja i voza i dalje paša. Allaha mi to je vama smiješno. A velik broj muslimana ne zna ovu činjenicu. Misli, vidi, musliman ima dobro auto. Ukro, 100% ukro. Allah te uputio, pusti čovjeka, nek živi svoj život, odgaja sebe i svoju ženu i svoju djecu. Ovo kad naučite večeras, naučili ste dosta. Da bi bio u hladu arša, poštuj Allahove granice, u dunjaluka uzmi koliko hoćeš. Nemoj da ti dunjaluk bude božanstvo, nemoj da ga obožaješ, nemoj zbog njega da ostaviš namaz, to je bitno. A da uživaš, ma uživaj. Ashaba je bilo toliko bogati da su svoje zlato sjekirama sjekli kada njihovi nasljednici, kada bi oni umrli. Nije sporno da bude čovjek bogat. Allah poslanik kaže jak mu'min, jak u smislu i tjelesno i jak sa parama. Jak mu'min je draži Allahu od slabog. Da imaš mu'mina, ima puno para, nek nam pravi džamije, nek nam pravi bolnice, nek nam pravi škole. Zašto da ne?